Subaru se profilirao kao proizvođač prostranih, kvalitetnih i prije svega sposobnih karavana, crossovera i SUV vozila. SUV priču započeo je upravo model Forester, a i danas je najrobusniji predstavnik ovog japanskog proizvođača. Izgrađen da život učini boljim, Subaru Forester odlikuje se visoko podignutim podnicom, istaknutim krovnim nosačem i stražnim spoilerom te velikim staklenim površinama. Glavni adut Forestera skriva se ispod poklopca motora gdje se smjestio bokser motor. Konfiguracijom motora s vodoravno suprotstavljenim klipovima pod kutem od 180 stupnjeva, profil je niži i plosnatiji nego što je to slučaj kod drugih tipova motora. Upravo zbog toga motor, a time i cijelo vozilo, ima niže težište i bolju ravnotežu. Osim toga, suprotstavljeno gibanje klipova prirodno pridonosi smanjenju vibracija. Za jedinstvenu ravnotežu i stabilnost bokser motor je združen sa simetričnim pogonom na sva četiri kotača. Ovaj sustav u svakom trenutku omogućuje učinkovito prijanjanje sva četiri kotača za bolju kontrolu vozila na svakoj podlozi, čak i u najtežim uvjetima. Forester ima odličnu bočnu ravnotežu i omogućuje preciznu vožnju zahvaljujući uzdužnom razmještanju svojih glavnih grupa, dok nisko težište znači užitak u strastvenoj vožnji i brz odaziv. Pogon na sva četiri kotača jamči izvanrednu upravljivost i omogućuje da izbjegnete opasnosti. Kada se tome doda X-Mod sustav rada, koji sinhronizira rad motora, prijenosa, pogona na sva četiri kotača i kočnica, Forester postaje pravi stroj. Pogonski sustav dostupan je u tri varijante, kao dvolitreni dizelaš od 148 ili 241 konjsku snagu, te dvolitreni benzinac od 150 konjskih snaga. Forester je SUV u koji se vozač u potpunosti može pouzdati. Opremljen je funkcijama aktivne i pasivne sigurnosti kako bi pomogao izbjeći nezgode i zaštititi ih od nepredvidivih situacija. Unutrašnjost je projektirana tako da vožnju čini udobnijom i jednostavnijom. Lagano povišeno sjedište omogućuje bolji pregled nad cestom, a time i sigurniju vožnju. Svaki i najmanji detalj pažljivo je dorađen kako bi bio funkcionalniji, pa je sve postavljeno upravo tamo gdje treba. Subaru Forester je dobro pripremljen kako bi vas u svakom trenutku mogao pratiti na vašem putu bez obzira gdje išli.